Posle letnje pauze, redovne književne sedeljke u organizaciji Kulturnog centra i književnog kluba Mirko Banjević nastavljene su u pesničkom večeri sa gostima iz književnih klubova Jagodine, Ćuprije i Skorice. Ponovo smo se sastali sa nekim novim ovim doživljajima, sa donošenjem novih nagrada, pohvala i tako, a večeras običajna ova književna sedeljka je povod jednom radovanju zato što imamo još prijem novih članova. Tu su nam i gosti iz Jagodine, iz Ćuprije, iz Skorice, tako da jedno ovo lepo druženje sa lepim povodom i nadam se da će i sami gosti biti zadovoljni ovom prvom sedeljkom u prvim, nazovim, jesenjim danima. Učesnici su podelili svoje utiske o književnim kolonijama kojima su prisustvovali tokom leta i izložili planove za naredni period. Svi prisutni su pozvani da učestvuju u oktobru na poetskoj pozornici Ćuprijskog kluba Dušan Matić, a zatim su pesnici uživali u čitanju i slušanju poezije. Književna okupljanja kluba Mirko Banjević biće nastavljena u narednom periodu uobičajenom dinamikom.